Kaskada je u osmom kolu premijer futsal lige BiH bila domaćin Novajli u ligi ekipi Policajca iz Banja Luke. Gosti iz Banja Luke su se posebno u prvom poluvremenu pokazali kao vrlo tvrd protivnik. U šestoj minuti u jednoj gužvi pred golom Kaskade, odbrana Kaskade griješi i autogolom gosti dolaze u vodstvo od 0:1. Igra se relativno izjednačeno sve do pred kraj prvog poluvremena kada Spahić u 19. minuti poravnava na 1:1. U drugom poluvremenu puno efikasnija igra Kaskade. U 23. minuti ponovno Spahić i 2:1 za Kaskadu. Minutu kasnije raspoloženi Spahić postiže svoj treći pogodak na utakmici i 3:1 za Kaskadu. U 27. minuti Husejnović povećava na 4:1. U finišu utakmice Jahić povećava na 5:1 da bi gosti u dvije zadnje minute iskoristili opuštanje Kaskade i postigli 2 pogotka, tako da je konačan rezultat utakmice Kaskada-Policajac bio 5:3.